Ministar unutarnjih poslova Tuzlanskog kantona Sead Omer Begović verbalno je napao novinara Radio Federacije Bosne i Hercegovine Omera Hasanovića, nazvavši ga između ostaloga uličarem. Kolega Hasanović je naime pripremajući priču o zlouporabama CIPS-a u MUP-u Tuzlanskog kantona namjeravao snimiti izjavu i ministra Omer Begovića, inače poznato kao svjedoka obrane kriminalca Tasima Kučevića, koji je također nezakonito dobio CIPS-ove dokumente. No umjesto izjave kolega Hasanović je dobio uvrede. Ministar Omer Begović, izjavili ste da ima ljudi u MUP-u. Jeste li vi uličari? Šta ste? Dajte mi akreditaciju. Jeste li, šta ste vi? Šta ste po zanimanju? Rekli ste da ovo ima u MUP-u ljudi koji ima ljudi. Pokažite mi diplomu. Možete prokomentarisati. To što ste smijeniti zajedno sa Inubaš. Pokažite mi diplomu. Možete prokomentarisati. Jeste li vi uličar, čovječe? Ja vas samo molim za... Imate li vi kodeks? Znate li kodeks? Šta ste vi završili? Šta ste? Dajte kodeks da vidim vaše kodeks. Provjerite.